predsjednik upravnog odbora SB Hans Urlich Fafman i direktor organizacije IDC Miodrag Nedeljković uručili su ključeve od ambulantnog vozila direktorki Doma zdravlja, doktorki Mili Dujmić-Bogdanović. Jedan od osnovnih koraka u integraciji Roma jeste omogućiti im adekvatno obrazovanje, poručuje predsjednik upravnog odbora edukativnog centra Roma Stevan Nikolić. Od danas je i građanima Subotice dostupna SBB usluga, servisi kabelske televizije, interneta i fiksne telefonije. Andrej Černišov više nije šef stručnog štaba fudbalskog kluba Spartak. Dobroveče, poštovani gledaoci, ja sam Svetozar Dimović, a vi pratite infoblok Joeko televizije. Predsjednik upravnog odbora ASB Hans Urlich Fafman i direktor organizacije IDC Miodrag Nedeljković uručili su ključeve od ambulantnog vozila direktorki Doma zdravlja doktorki Mili Dujmić-Bogdanović. Ambulantno vozilo biće korišćeno za potrebe Doma zdravlja, novoizgrađene ambulante u Kumičićevoj, kao i za potrebe službe hitne pomoći. Pored ambulantnog vozila donirana je i kompletna oprema koja je neophodna za funkcionisanje ambulante u Kumičićevoj. Ova donacija rezultat je dugotrajne saradnje između ASB-a iz Bavarske i Udruženja građana Inicijativa za razvoj i saradnju. Saradnja je započela u periodu najintenzivnije migrantske krize te se razvila u prijateljstvo. Ovo jedno predivno vozilo, vidjet ćete ovdje iza mene, su nam obezbedili naši prijatelji iz ASB-a Bavarske, čak su ga zajedno sa nama i dovezli ovdje. Iz razloga što su shvatili da postoji potreba, iz razloga što su shvatili da ovdje postoje neki ljudi koji nešto stvarno kvalitetno rade, gdje postoji grad sa kojim je jako lepo i jako lako sarađivati. Mi želimo da pomognemo ovom regionu ovdje da se poveže naročito na polju volonterskog rada. Inicijativa za razvoj i saradnju veoma je efikasna organizacija ovdje i naš partner za saradnju. To je upravo razlog zašto radimo na jačanju i intenziviranju saradnje između Inicijative za razvoj i saradnju ASB-a. To je jedan od načina da kolege iz Bavarske nauče nešto od Srbije. Iz lokalne samouprave poručuju da će grad i u budućnosti nastaviti da podržava ovakve projekte. Također dodaju da je na njima da obezbede dozvole i rešenja kako bi se omogućio dalji razvoj ovako velikih projekata. Ovim ćemo normalno poboljšati zdravstvene usluge u gradu Subotici, ambulanta i dom zdravlja, dići će na viši nivo usluge, a samim tim i naši građani će biti, ja se nadam, zadovoljni. Ovo je tek početak naše saradnje i nadam se da ćemo nastaviti i dalje. Iz Doma zdravlja navode da će ova donacija kao i donacija za izgradnju ambulante u mnogome poboljšati kvalitet medicinskih usluga te omogućiti neometani rad medicinskog osoblja, što će kao posljedicu imati veće zadovoljstvo građana. Danas dobijamo novu donaciju, a to je kompletna medicinska oprema koja je potrebna da bi ova ambulanta mogla da radi. I kao treće, dobijamo ovo vozilo. Vozilo ćemo prvenstveno koristiti za potrebe rada ove ambulante, ali ćemo ga koristiti i za potrebe rada hitne pomoći, znači za potrebe građana cele Subotice. Zahvaljujem se još jednom i verujemo da ćemo saradnju nastaviti. Novo izgrađenoj ambulanti u Kumičićevoj pored vozila donirana je i sva medicinska oprema koja je neophodna za funkcionisanje ove ustanove. Između ostalog donirani su i inhalatori, stabilizatori, EKG aparati, aparati za merenje pritiska te slušalice. Vrednost celokupne donacije iznosi 30.000 eura. Pokrajinski sekretar za kulturu, javno informisanje i odnose s verskim zajednicama profesor Miroslav Štatkić i njegov zamjenik doktor Nebojša Kuzmanović razgovarali su juče u pokrajinskoj vladi sa kineskom kulturnom delegacijom koju je predvodio državni administrator za kulturno nasljeđe gospodin Liu Yuzhuo. Sekretar Štatkić je tom prilikom izrazio zadovoljstvo kako posjetom visoke delegacije iz Kine zadužene za kulturno nasljeđe, tako i sutrašnjim potpisivanjem memoranduma o razumevanju iz oblasti zaštite kulturnog nasljeđa sa Ministarstvom za kulturu i informisanje vlade Srbije. To je, kako je ocenjeno, prvi korak ka dubljoj kulturnoj saradnji dveju zemalja.
Štatkić je goste upoznao i sa radom sekretarijata, na čijem je čelu, apostrofirajući specifičnosti Vojvodine kao multinacionalne i multikonfesionalne sredine, gde se posebna pažnja vodi u nacionalnim zajednicama. To se, kako je naglasio, odnosi i na oblast kulture i oblast informisanja. A u pokrajinskoj vladi danas su potpisani ugovori o finansiranju stipendiranja i perspektivnih i talentovanih sportista i usavršavanja mladih sportskih stručnjaka iz Vojvodine. Programom pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu 2017. godine obuhvaćeno je 77 sportista uzrasta 14 do 20 godina i 16 sportskih stručnjaka, a za ove namene izdvojeno je 20 miliona dinara. Pokrajinski sekretar za sport i omladinu Vladimir Batez je u svom obraćanju sportistima, sportskim stručnjacima i predstavnicima pokrajinskih granskih saveza izrazio posebno zadovoljstvo što je u 2017. godini za ovaj program resorni sekretarijat opredelio značajno veći budžet na kojim može da računa veći broj stipendista, talentovanih sportista. Batez je naglasio da je programom ponovo predviđeno i da sportski stručnjaci dobiju podršku za svoje usavršavanje. Jedan od osnovnih koraka u integraciji Roma jeste omogućiti im adekvatno obrazovanje, poručuje predsednik Upravnog odbora Edukativnog centra Roma Stevan Nikolić. On je dodao da deca iz romske populacije nemaju nikakvih problema prilikom upisa u predškolske ustanove, ali da je zbog čestih migracija teško obuhvatiti svu decu. Nikolić je rekao da je pohvalno to što sve više devojčica iz romske populacije pohađa srednju školu, ali je istakao i da je malo visokoobrazovnih Roma koji rade u struci. Pa mi u kontinuitetu imamo veoma dobru saradnju i sa domom zdravlja i sa predškolskom ustanovom. A sticajem okolnosti iz naše organizacije su dva pedagoška asistenta koje su uključene u predškolsku ustanovu i po tom sistemu da predškolska ustanova je povezana sa domom zdravlja, da imamo određeni broj dece koje su to godišta na terenu, pedagoški asistenti odrađuju, odlaze i poznaju porodice i tu bez problema odlazi i ide upis. Znači ono što možemo da kažemo da je problem, zato što dolazi do šestih migracija, dolaze i zbog toga nisu obuhvaćene sve decu. Ali u dogledno vreme mi ćemo nastaviti da obuhvatimo svu decu. Koliko deca iz romske populacije pohađa srednju školu? U ovoj školskoj godini 61 dete je uključeno u srednju školu. Da li smo zadovoljni ili nismo, ono što smo zadovoljni što imamo sve više i više devojčica imamo i to je praktično, prevazili smo predrasude koje vladaju u romskoj zajednici da devojčice neće se školuju. Sad smo nedavno imali promociju uključivanja dece u obrazovni sistem u srednje škole i imali smo 70% devojčica. No, imamo 707 dece u osnovnim školama, imamo oko 40-45 dece koji su u završnim osmim razredima. Moramo da priznamo da neke devojke neće roditi i neće ih upisuju dalje se školuju. Odlaze, dolaze, još postoji rana udaja, tradicionalna, ali ako usporedimo s jednim istraživanjem Subotice, Beograd i Kragujevac, u Subotici su zabeleženi najmanji broj maloletnih brakova, da se u Subotici u proseku devojke udaju sa 18 do 20 godina, što je van standarda koji vlada u Srbiji. Koliko visoko obrazovanih Roma radi u struci nakon završenih fakulteta? Tu ne možemo da kažemo da neke pozitivne stvari. Imamo primjer da su ljudi završavali fakultete i ipak ne rade u struci, da rade u normi i na linijama i da ih sistem ne prepoznaje kao kvalifikovanu radnu snagu. Pa mislim da u Srbiji još ili u Subotici još nije doneta mera da se afirmativnim merama zaposlaju manjinske zajednice ili da ljudi iz ovakvih osetljivih grupacija u skladu sa procentom koji su zastupljeni u broju stanovnika i da to bude afirmativna mera za podsticaj za mlađe generacije da završavaju fakultete i da će dobiti posao. Ali radimo na tom. Pa imamo oko 20 visokoobrazovanih Roma, pripadnika Romske nacionalne zajednice. Znam četiri osobe da rade u prosveti, a ostali nisu u struci.
Srpska pravoslavna crkva parohija Svetog Vaznesenja Gospodnjega obeležit će ove godine hramovnu slavu Spasovdan kulturno-umetničkim programom od četvrtka do nedelje. Proslava hramovne slave počeće na Spasovdan liturgijom u 9 časova u hramu Svetog Vaznesenja Gospodnjeg, nakon koje će biti upriličena litija centralnim gradskim ulicama. Istog dana od 18 časova na Bini u porti hrama Svetog Vaznesenja Gospodnjeg nastup će imati folklorne i grupe. Naredna tri dana program u vidu horskih nastupa i duhovne večeri će sa početkom od 19 časova biti organizovan u Srpskom kulturnom centru Sveti Sava. Ulaz na sve programe je besplatan. Već treću godinu organizator programa Spasovdanskih svečanosti je crkveni hor Sveti Roman Melod. U Srpskom kulturnom centru Sveti Sava sa početkom u 19 časova biće organizovano veče horske muzike, gde će crkveni hor Sveti Roman Melod imati svoj deo koncerta, a drugi deo koncerta će nastupiti srpski pravoslavni pojci u subotu 27. maja. Takođe u Srpskom kulturnom centru Sveti Sava u 19 časova će biti održana duhovna tribina. Tu tribinu će održati profesor Aleksandar Đakovac, inače profesor sa Bogoslovskog fakulteta u Beogradu. I 28. maj, posljednji dan i završetak spasodanskih svečanosti, će takođe biti u Srpskom kulturnom centru Sveti Sava sa početkom u 19 časova. Gostovaće muški hor Sveti Serafim Sarovski iz Zrenjanina. Motiv je želja da podelimo svoju radost povodom sećanja na spasonosni događaj koji se nasrad izbio, kako tamo kaže u crkvenoj pesmi, dakle Vaznesenje Gospodnjeg, koji smo zapravo u želji, kažem, da doprinesemo, da tu svoju radost nekako prenesemo na čitav grad. U tom smislu i sa tom željom smo, pored liturgijske radosti koja se podrazumeva, jel da, liturgije i svega onog što se zbiva u hramu, potrudili smo se dakle da organizujemo i ove godine niz kulturnih događanja. Od danas je i građanima Subotice dostupna SBB usluga, servisi kablovske televizije, interneta i fiksne telefonije. SBB servis stiže preko najmodernije tehnologije optike, koja korisnicima omogućava najveću stabilnost interneta, kao i veliku brzinu uploada i downloada. Subotica je poslednji veći grad u kojem do sada SBB nije pružao svoje usluge. U godini kada SBB slavi 15 godina uspešnog rada otvaranjem poslovnice na Trgu Republike broj 6, ovaj kablovski distributer danas je zvanično počeo sa pružanjem usluga korisnicima u našem gradu. Mi nudimo fiksnu telefoniju, televiziju, internet, naravno radi se o kablovskim uslugama. I ono što korisnici mogu da očekuju, to su najveće brzine interneta, veće brzine nego u ostalim gradovima, upravo zbog optičnih vlakana sa kojima dolazimo. Brzine su od 50 megabita po sekundi, 50 kroz 5 u početnim paketima, do čak 300 kroz 30 megabita po sekundi. Što se televizije tiče, poznato je da mi imamo jako veliki broj kanala i najveći broj HD kanala u svojoj ponudi, u osnovi 22, a taj broj ide do čak 48 HD kanala. Širenje mreže u Subotici odvijaće se fazno, po delovima grada. Prvi koji imaju mogućnost da koriste usluge ovog kablovskog distributera su građani prozivke. Evo što se tiče, ajde da kažemo, prvih srećnih potencijalnih korisnika, oni će krenuti sa naselja prozivka. Što se tiče ostalih delova grada, to ćete biti blagovremeno obavešteni, što se kaže, da li putem medija, da li putem Facebooka, da li putem bilo kakvih obaveštenja, i na taj način ćemo obavestiti i same građane gde koji je drugi deo, koji, ajde kažemo, kao takozvana druga faza koja će biti projekta SBB-a u samoj Subotici. Povodom otvaranja SBB za građane Subotice pripremio brojne pogodnosti. Sve detaljnije informacije o uslovima i ponudi korisnici mogu dobiti u poslovnici od 8 do 20 časova.
U organizaciji Centra za kulturu Bunjevaca u Subotici i Udruženje građanja Bunjevci Novi Sad u sredu sa početkom od 18 časova će u sali 213 otvorenog univerziteta biti održana promocija zbornika za kulturu i društvena pitanja Bunjevaca Bunjevački prigled broj 5 za 2016. godinu, kao i studije demografski, društveno-ekonomski i sociokulturni profil Bunjevaca 1991. do 2011. na osnovu istraživanja rezultata popisa stanovništva Srbije. O radovima značajnim za razumevanje istorije i razvojni izgled Bunjevačke nacionalne zajednice govorit će dr. Aleksandar Rajić, urednik dr. Suzana Kujundžić-Ostojić i politikolog Zvonko Stantić i članovi redakcije Bunjevačkog prigleda. A gradska uprava grada Subotice obaveštava sve građane da će uslužni centar gradske uprave počev od četvrtka raditi kao i svakog drugog radnog dana u nedelji, odnosno od 7.30 do 14.30 časova. Od juče Andrej Černišov više nije šef stručnog štaba fudbalskog kluba Spartak kao jedan od njegovih potencijalnih naslednika. Prema navodima pojedinih medija spominje se trener iz Beograda Milan Obradović. Koji svake godine zajedničkim svečanim ručkom koji je organizovan na Kelebiji, fudbaleri Spartaka proslavili su završetak ovogodišnje takmičarske sezone u Superligi. Za razliku od prošle sezone, kada su gotovo do poslednjeg momenta vodili žestoku borbu za opstanak u elitnom društvu, ove godine plavi golubovi našli su se na čelu timova koje su se takmičili u play-outu. Generalni je zaključak da je upravo završena sezona bila izuzetno uspešna i da se subotički superligaš može pohvaliti da u svojim redovima, pored brojnih mladih reprezentativaca Srbije, ima i Ognjena Mudrinskog, koji se na rang listi najboljih strelaca našao na trećoj poziciji. Mislim da je godinu 6 meseci veliki period, mislim da retko ko je radio toliko dugo u Subotici. Pametnik nam nada postaviti. Spomenik treba da nam dignu. to je bilo хорошее vrijeme. Действительно была хорошая команда, хорошие игроки, хорошая атмосфера. Bilo je dobro. Dobar period, dobra ekipa, dobra atmosfera, dobri igrači. Честно, мы получали удовольствие от работы. Искренно было задовольство радити. В плане результата все-таки я думаю, что мы смогли дать максимум. Ne, stvarno bilo je lepo vreme, ne u planu, ne toliko rezultatski, ali mislim da smo dali maksimum. Uprkos brojnim pohvalama i zapaženim rezultatima, na veliko iznenađenje mnogih, saradnja između fudbalskog kluba Spartak i ruskog trenera Andreja Černišova, koji je punih 18 meseci proveo na čelu Plave golubova, u buduće neće biti nastavljena. To znači da od juče Andrej Černišov, njegov prvi pomoćnik Miloš Kruščić i iskusni trener golmana Rajko Terzić nisu više članovi stručnog štaba subotičkog superligaša. Potraga za novim prvim čovekom struke uveliko je u toku, a iako iz fudbalskog kluba Spartak nismo dobili nikakvo zvanično saopštenje, prema navodima današnjeg sportskog žurnala, kao jedan od mogućih kandidata spominje se 40-godišnji trener iz Beograda Milan Obradović. Мы не будем больше здесь работать. То это точно, нечем брать еще, да? Вот, мы обо всем поговорили с президентом. Попричали с председником. И мы ему благодарны за то, что он для нас сделал. Он благодарен нам за то, что мы сделали. Но за все, что мы урадили, и он нам, и мы ему. Нужно что-то менять, нужно, чтобы Спартак двигался дальше, поэтому у Спартака будет новый тренер. Tako da potrebno je očigledno Spartaku da se nešto promeni i da Spartak ide još više, tako da će Spartak imati novog trenera. U 10. kolu prvenstva Superlige košarkaši Spartak izgubili su sinoć u Čačku od borca sa 84:76. Pokušali su Subotičani da otvorenom igrom iznenade borbene domaćine, pa su tokom skoro celog prvog poluvremena bili ravnopravan protivnik, ali je na kraju presudilo veće iskustvo i jača klupa Čačana. Prvu četvrtinu igrači Spartaka rešili su svoju korist sa 20:18, a izabranicima trenera Aleksandra Jončevskog pripala je četvrta deonica sa rezultatom 24:16. Ovaj put presudna je bila druga četvrtina koju su košarkaši borca rešili u svoju korist sa ubedljivih 27:11, dok je treća četvrtina završena minimalnom prednošću domaćina od 23:21. Bez obzira na ovaj poraz, košarkaši Spartaka zaslužuju sve pohvale za maksimalno zalaganje, uloženi trud i htenje, ali objektivno gledano, pobeda je zasluženo pripala jačem i kvalitetnijem timu.
Naredno kolo na programu je već u četvrtak 25. maja, a košarkašima Spartaka predstoji još jedno izuzetno teško gostovanje u Beogradu protiv drugoplasiranog Partizana, koje je juče slavio protiv Dinamika sa 87-83. Utakmicama osmog kola u sredu 24. maja nastavit će se i takmičenje u play-offu za rukometaše. Nakon ubedljive pobede od 31-23 protiv Aranđelovačkog Šamota, rukometaše Sparta koji puta očekuje teško gostovanje u Požegi protiv Sloge, koja je u prošlom kolu u Beogradu igrala nerešeno 24-24 protiv drugoplasirane Crvene zvezde. U finišu ovogodišnje superligaške sezone putari igraju sve bolje i sigurnije, pa se nadaju povoljnom rezultatu koji bi ih zadržao na trećem mestu na tabeli. Biće veoma teško, naporna nedelja predstoji ispred nas. Tu je Požega u sredu i Novi Sad u subotu, koje su dve veoma bitne utakmice i trebamo dati sve od sebe, pošto nam veoma znači treće mesto koje vodi u Evropu. Sledi vremenska prognoza. Sutra promenljivo oblačno, povremeno sa kišom, duvaće slab vetar, minimalna temperatura 15, a maksimalna dnevna 26 stepeni. Biometeorološke prilike mogu imati relativno nepovoljan uticaj na hronično obolele. Pojačane tegobe mogu osetiti osobe sa srčanim i respiratornim oboljenjima. Promenjivo raspoloženje, glavobolja i posponost su mogući kod meteoropata. U saobraćaju se preporučuje pojačana pažnja. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Predsednik upravnog odbora ASB Hans Urlich Fafman i direktor organizacije IDC Miodrag Nedeljković uručili su ključeve od ambulantnog vozila direktorki Doma zdravlja, doktorki Mili Dujmić-Bogdanović. Jedan od osnovnih koraka u integraciji Roma jeste omogućiti im adekvatno obrazovanje, poručuje predsednik upravnog odbora edukativnog centra Roma Stevan Nikolić. Od danas je i građanima Subotice dostupna SBB usluga, servisi kablovske televizije, interneta i fiksne telefonije. Andrej Černišov više nije šef stručnog štaba fudbalskog kluba Spartak. Ako ste u raskoraku i ne znate gde ćete nastaviti školovanje, gledajte večeras emisiju In Medias Res. Gost Jožefa Pintera bit će profesor dr. Komlena Lalović, profesor informacione tehnologije na Fakultetu za menadžment, ekonomiju i financije. Poštovani gledalci, pratili ste Infoblok. Ostanite dalje uz Vijeku televiziju.